U vijestima u pola sedam pogledajte. Zašto je u Nikšiću posljednjih dana sve manje vakcinisanih i zbog čega se još nisu vakcinisali najviši državni zvaničnici? Šta piše u nezvaničnom diplomatskom dokumentu koji je Briselu, kako se sumnja, dostavio premijer Slovenije Janez Janša i šta su prve reakcije nekih zvaničnika na navodno prekrajanje granica na Zapadnom Balkanu? Kako su građani Podgorice reagovali na rušenje dijela Brda Ljubović i šta poručuju gradonačelniku Ivanu Vukoviću? O ovim i ostalim temama opširnije u pola sedam.